26. avgusta 1990. godine u rudniku Dobrnja Jug kod Tuzle, nakon eksplozije ugljene prašine poginulo je 180 rudara. Samo je jedan čovjek uspio preživjeti. Smail Imamović tog kobnog jutra bio je blizu izlaska iz jame. Kaže nam kako su, iako je prošlo 30 godina, sjećanja i dalje bolna. Boli i činjenica da je jedini preživio ovu tragediju. Samo svjetlosti, ništa više. To probudio sam se gore na gradine. To je bila najmlađa smjena. Prošek bio je 27 godina. I za njih je, za ti moji komarata je ostalo djece koji su poslije punoljetstva, oni su zaposleni i rade u Kreki normalno, zaposlili, tu su korektno ispali. Jedan od 180 rudara koji su prije 30 godina izgubili život bio je Sadel Brašnić. Njegov sin Damir tada je imao samo 6 godina. Oca se ističe i ne sjeća puno. Svaki 26. avgust posebno je težak za njegovu majku, sestru i njega. Danas je uposlenik rudnika Kreka. Tu radi i već 15 godina. Džaba je što je prošlo dugi niz godina. I dalje te posljedice se osjete i bolno je to sve, vjerujte. Iako ja radim u ovom rudniku, ne mogu reći, jesam pošteđen na nekakav način, jer ne silazim u jamu. Moj otac je izgubio život u jami, ne silazim u jamu. Radim na klasirnici, kao mašinski poslovođa. Ali vjerujte, da je rijetko koji dan prođi da se ne sjetim ovog. Da se ne sjetim svog oca. U znak sjećanja na ovu rudarsku, ali i ljudsku tragediju, premijer Tuzlanskog kantona danas je prisustvovao davanju počasti poginulim rudarima. Tom prilikom izrazio je nadu da se slična tragedija nikada neće ponoviti, te da se neće zaboraviti djeca rudara poginulih u ovoj nesreći. Uvijek s posebnim emocijama dođemo da obiđemo mjesto stradanja. Ja kao čovjek i kao premijer nadam se da će u budućnosti podzemna eksploatacija, onako kako je to u Europi, da bude zaboravljena stvar, i nadam se da nadzemna eksploatacija je budućnost, a ovi resursi koji ostaju podzemno, oni mogu da ostanu iza neke nove generacije. Predsjednik sindikata rudnika Kreka kazao je da su uslovi rada u rudniku Mramor i dalje nezadovoljavajući. Ljudi rade krocom i krampom metodom starom stotinama godina. Mi smo se nadali, evo par godina, 5 godina se nadamo tom famoznom čelu koje bi obezbijedilo, humaniziralo rad, obezbijedilo veću proizvodnju, a samim tim bolji standard rudara. Iskreno se nadamo da će u narednom periodu, vrlo kratkom narednom periodu, doći do realizacije tog čela, jer se nalazi izuzetno kvalitetan ugalj u rudniku Mramor. Obilježavanju 30. godišnjice najveće rudarske nesreće u Bosni i Hercegovini prisustvovala i delegacija Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, u čijem koncernu posluje rudnik Mramor. Samir Selimović, izvršni direktor za proizvodnju, istakao je da Elektroprivreda Bosne i Hercegovine kroz sredstva dokapitalizacije nastaju u značajnoj mjeri tehnološki poboljšati uslove rada u rudnicima uglja. Naše opredjeljenje, dakle, apsolutno nije upitno kada je u pitanju modernizacija, ulaganje u sigurnost rudnika mrkog uglja u federaciju, odnosno u koncernu. Mi ćemo nastojati i dalje, poštujući zakonske procedure i sve svoje obaveze, da idemo intenzivnije sa ulaganjima u rudnike i humanizacijom rada koja je Elektroprivredi vrlo značajna. Prema istrazi kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona iz 2006. godine, osnovni uzrok nesreće u kojoj je poginula najmlađa Krekina četa je eksplozija oblaka ugljene prašine, do koje je došlo nepravilnim miniranjem čelične podgrade.